Toliko su srećni jer su naučili da vole, jer su shvatili delić definicije ljubavi. A to je da je ljubav sve. I mnogo su srećni zbog tog shvatanja. U stvari, niko i ne zna šta je prava ljubav. Jer ljubav nije bliskost, prisnost i neka intima, Ljubav je neki drugi univerzum, drugi svet, druga dimenzija koju ne poznajemo dovoljno. Pogotovo ne ljubav koja se gradila u najlepšim godinama, a koju je srušio rat. U nekim citatima, pričama i poemama ljubav je definisana kao neka vrsta bola i otrova. U nekima kao nekakav čaroban napitak, neka magija, a negde kao apsolutno veliko ništa. Svi na ljubav gledaju drugačije, svi imaju različita mišljenja i različite perspektive. Ako su Romeo i Julija imali jaku, ali tešku ljubavnu bajku, ne mora znači da je svačija takva. Ne moraš biti Romeo i Julija da bi spričao ljubavnu priču sa srećnim završetkom. Ovo je početak romana Mila, autora Slobodana Mašića, pisac iz priložija koji je gost u našem jutarnjem programu. Dobro jutro i dobro mi došlo. Dobro jutro, hvala na pozivu vaše emisiji. Nadam se da sam ja ovo lepo pročitala. Tako je, to je uvod u knjigu Mila. Da. Um, lepo ovo zvuči, ali tako? Roman sa srećnim završetkom? Pa to je jedna ljubavna, ljubavna drama ljubavna. koja je protkana uh, kroz ovo jedno književno delo i mislim da kad je pročitamo shvatit ćemo da je to neki neki naš život, neki život uopšteno nas ljudi koji smo akteri, u stvari koji živimo na ovim našim prostorima i ne samo ovdje, nego gde god se našli, to je priča o dvoje mladi koji se sreću nakon mnogo vremena, gde imaju svoje živote i gde ponovo iz njihovih dečačkih uspomena, iz njihovih dečačkih snova vrije neka mladelačka ljubav, oni ipak imaju svoje živote. Uh -huh. I, a tu ljubav je to prekinuo rat, kao što da, sam mi Da, tu pročetel. ljubav je prekinuo rat, kao i mnogi druge gde su ljudi sreću, gde se prijatelji sreću nakon mnogo godina. Uh -huh. Vase je mila protagonisti knjige se sreći nakon 15 godina. Sjajno. Vi ste proputovali Uh, skoro cao svet, tako? Tako, tako. Malo čast tako. kad smo pričali, eto, zašto ste se vratili? Pa sreo sam Milo, jel' tako? Ne, to je bilo u šali. <laughs> Pošto je Mila fikcija, tačnije izmišljena priča, ja sam želeo da na neki način e, ispričam priču koja je, kao što sam i rekao, ovaj, malte ne život dosta ljudi koji su na ovim našim prostorima počeo od e, rejona bivše Jugoslavije, pa uopšte i u svetu gdje ljudi traguju za svojom boljom budućnostom, gdje su razvučeni ratom, nekim ekonomskim životom ili bilo šta, ali nije njihov izbor da oni menju svoje mesto življenja, svoje neke prijatelje i neke ljubavi i neke uspomene iz detinstva, sreću, pa čak i u starosti nakon 50 godina. Ja sam želao na taj neki način da se izrazim, imao sam tu neku svoju maštu koju sam pustio na volji i eto, to, produkt toga jeste knjiga Mila. Sjajno. Nedavno ste so održali promociju, ali tako, u Privatnom kulturnom centru Akvarius Kako je veče bilo? Tako je. U sredu 1. novembra održana je promocija u Kulturnom centru Akvarius i knjiga Mila je zvanično ugledala svetlost dana. Iako je ona odštampana još maja meseca ove godine, ona je zvanično prezentovana u akvariusu te večeri. Mogu da kažem da je veče i druženje proteklo u jako uh, lepo i pozitivnoj atmosferi sa puno posetioca koji su izrazili želju da se izvanično upoznaju sa Milom, da slušaju reči uh, ljudi koji su, sami, koji su radili na delu od profesora doktora Goluba Jašovića, uh, predsjednika Književnog društva Kosova i Metohije uh, Novicu Sovarlića i uh, ovaj, imao sam prilike i specijalnog gosta da da ugostimo, to, to je isto profesor sa filozofskog fakulteta uh, Stanislav Stanković koji je također bio sa nama na prezentaciju tog knjiženog dela. Uh -huh. A, I kažite mi koliko dugo je nastajala knjiga? Koliko ste je pisali? Pa knjiga Mila je produkt, da kažem, neke moje mašte, pa uh, ajde da kažem, možda jedne zime, uh -huh. toliko u nekom hladnom kutku, u nekom u nekom momentu sam poželao da pišem i da napišem tako jednu ljubavnu priču, pošto smo stalno svedoci svih tih dešavanja, svih tih nekih razdvajanja. Čitamo razne priče o prošlim životima gdje ljudi uopšteno pronalaze svoju decu, pronalaze neke stare prijatelje iz prošlosti, pa između ostalog se pronalaze i stare ljubavi. I želeo sam da na neki način kroz neku svoju viziju i kroz svoju priču ispričam Ee, život dvoje mladih iz ruralne sredine koji mimo svojih života, mimo svojih zahteva, mimo svojih mogućnosti e, bivaju razdvojeni. Bivaju razdvojeni od svojih porodica, bivaju razdvojeni od društva, od mesta u kome žive i, nažalost, pod moranjem su bili prisirini na neki drugi život. Tako da, eto, Mila je ispričana u tom nekom tonu, u tom nekom kontekstu sa moje tačke gledište i mislim da je to jedno Prilično lepo književno delo. Uh, šta su rekli oni koji su već pročitali knjigu? Kako ljudi, su bili komentari? Pa ljudi se pronalazu u samoj priči. Ljudi se pronalazu u nekom segmentu uh, te priče koji god daje. Da li je to neko upoznavanje, da li je to taj neki ratni period, da li je taj posleratni period ili susret nakon mnogo godina. Svako u nekom segmentu knjige pronađe sebe. Ima tu... Mm, kroz sam tekst je protkan niz priča, između ostalog i priče samih aktera gde neki drugi ljudi u, u knjizi pričaju njima neke priče o nekim prošlim ljubovima. Tako da je tu više prošlih ljubavi, više neostvarenih ljubavi, tragedija, krvi, suza, gde svako neku svoju priču priča, a suština je ta njihova ljubav koja je nakon mnogo godina malte ne, neostvarljiva, a u tom fizičkom smislu, a u omecijalnom smislu nikad nije ni prestajala. Mm. Tako da ljudi pronalaze sebe, ali bitno da ljudi dožive taj tekst na neki sebi svojste način i da jednostavno imaju želju da pročitaju i da na kraju čujem utisak da šta je to dobro, šta je loše iz njega. Da. I kažite mi ko su recenzenti knjige i šta su oni napisali o vama? Pa, kao i na prvoj knjizi, recezent je profesor dr. Golub Jašović u saradnji sa takođe profesorom Slavicom Jovanović, podržan književne zajednice Srbije u saradnji sa društvom uh, pisaca uh, Kosova i Metohije. I meni je, da iskreno kažem, drago što ponovo sarađujem sa istim ljudima, jer i prva knjiga urađena na izuzetno visokom nivou, a ja kao autor sam neko ko je podržan od strane tih, stru, tih stručnih ljudi i meni je jako bitno da, da se tako izazimimo, taj vetar uleđe. Na kraju kraja do, dobar tim ne treba menjati. Ali? Tako, dobar tim ne treba menjati, tako da kao što sam i na prezentaciji u jednom šablonu, uh, onako kroz šalu rekao, uh, u tim nekim konsultacijama u toku rada na knjizi, uh, čak mi je profesor Jašović rekao da to ne može tako i da to ništa ne valja. Ja sam u jednom trenutku htjela da odustanem od svega. Htjela sam da uradim neke prepravke, nisam, nisam znao koje. I onda sam u nekoj konsultaciji sa njim e, pokušao da nešto promenim i on je rekao neka pokušat ćemo ovako. Posle je rekao pa to je dobro. Zašto? Najbolje je tako kako je bilo. O, to je i dobro. <laughs> Pa zašto ne valja? Pa zamisli da sam ja to u početku rekao da ne valja. Znači ti to ne bi, se, ne bi imao toliko truda oko toga. To je dobro. I tako da su te pozitivne kritike mm. uvek dobre po mm. meni. Jer čovjek e, treba da radi na sebi, treba da radi na tom usavršavanju. Ja sam ipak jedan amater koji se trudi da i, i svakim novim iskorakom nešto, nešto novo unese u svoj tekst, u svoj život. I uopšte u, u to delo ili u taj događaj kojim želi da predstavi najbolje sebe i na najbolji način. Da, za sebe često kažete da ste a, amaterski pisac, a ne profesionalni tako pisac, eto imate već dve knjige. A, kuvar ste po profesiji. Tako je. Kako ste je to spojili, a, pisanje a, i kuvanje? Pa, jedno je profesija, drugo je ljubava. Ovo su moje dve ljubavi. Ja, u stvari, radim posao koji volim, a pisanje je na neki način moj hobi nešto što ja volim, nešto što meni daje odušku, što daje rasterećenje, što daje tu dodatnu energiju kad u stvari nemam energije od nečega u životu. Svakako volim da lepu reč napišem, da taj svoj osjećaj sreće, samoće, tuge, radosti, osjećaj nečeg što želim da upišem na sebi svojstvi način, volim. Volim da opišem, volim da, da iskoristim svaki taj trenutak da sebe olakšam, ako tako kažem, ili sa druge strane sebi dam dodatnu energiju. Tako da je pisanje moj hobi u nekim trenucima kad sam sam, kad imam vremena za sebe i e, nikad mi to nije manjkalo. Tako da je i nastala i moja prva knjiga Put znance u svet koja je e, preko 300 strane iz koji je tekst koji je e, bukvalno skladišten deseta godina i više no. i ja sam neko ko, eto tako, non stop voli da ide nekim novim izuzovima i ka nekim novim ostvarenjima. Da, i a, ima jedna lepa rečenica u vašoj prvoj knjizi gde kaže svuda pođi, nešto slično kući dođe, ali uvek možeš negde da odeš, ali uvek možeš i da se vratiš kući, ali tako? Pa nešto slično, nije da. baš tako, ali da. nešto slično. slično da. Gde god sam otišao, vratit ćeš što sam te u eh, životu, to ću vratiti. Tako je, jer mislim da je ovaj život previše kratak za neke banalne stvari u životu i da čovek treba da sebi svoj život vodi ka nečem pozitivnom i da radi stvari koje ga ispunjavaju. Tako da ja bar gledajući sa svog aspekta težim ka tome da jednostavno radim stvari koje mi ispunjavaju i da te stvari koje radim u nekom narednom koraku Uh, pokušam da uh, da podignem na neki veći nivo, tačnije da usavršim sebe kom gom se polju posvetio. Da, uh, živite i radite u priluži, je li tako? Tako je. Uh, koliko je teško u današnje vreme, eto, uh, baviti se pisanjem u jednoj maloj sredini uh, u današnje vreme? Pa, baviti se pisanjem uopšte nije teško. Vi ste jedini teško. pisac u priluži, pa, ili možda jedini koji je izdao knjige? Pa, moja knjiga je bila prva knjiga koja je izdata u prilužu. Ovo je druga knjiga koja je izdata u Mislim da se pojavljaju neki novi pisci, mislim da se pojavljaju neki novi ljudi koji će možda u nekom periodu sebe staviti na ovo moje mesto na koje sam ja sad. Ja sam prvi pisac iz priloža, to jest moja knjiga Put neznanca i svet je prva knjiga koja izda mm -hmm, je izdata u priložnju. 2020. Da, 2020. Baviti se pisanjem, sa, moj, sa moje tačke i gledišta, uopšte nije teško. Zato što je to nešto što čovjek voli ili što želi da radi. A samo eksplaniranje ili doći na neki nivo pisa ili prezentovati svoj rad, oštampati svoje delo, to je već malo kompleksan posao. Da, koliko je to teško, eto, sve to lepo izgleda i korice su lepe, ali sve to treba isfinansirati, tako ispratiti, ko vam u tome pomaže? Tako je. <clears throat> Što se tiče izdavanja moje prve knjige, i, a i ove druge knjige, e, to je lično moje ulaganje i to je lično moj zalog za nešto što sam želeo da ostvarim u životu. Prva knjiga Put neznancu u svet je financirana mojim sredstvima i na neki način sam želeo da e, sve ono čime sam se bavio u životu, ono što sam proživio u život, stavim na, jedno, na jednu parče papira kako bi ostalo sve dok nekog vremena ne mog života, nego sve dok nekog vremena a, koje je preživao svaki e, stanovnik Kosova, Srbije i našeg regiona, bilo koje etničke zajednice deli ili kojom društvu, društvenom sloju pripada. To je život svih nas. Od nemaštine, od nemogućnosti života, od neegzistencije omladine, svi mi odlučujemo da na kraju odemo, od, e, od, odemo iz svog mesta, od svoje kuće, tražići nešto bolje. Krenimo nazad, znači pre desetak, to je sad već 15. godina kad je su početi prvi redovite knjige putne znance u svet, pa do dana današnjeg, tad je upisan jedan kofer. Kofer pun stvari koji nosi sa sobom i kako život prolazi sve ostaje u tom koferu. Tu su sećanje, tu su uspomene, tu su slike, to je jedino što nam ostaje na kraju života. Taj kofer pun stvari, to odlaženje je na kraju nakon 15. godina postalo sve izraženije u našem regionu i u našem okruženju. Tako da je nekad to bilo u manjoj meri, ali danas su koferi puni i danas je mnogo ljudi koji sa tim koferima odlaze. Mm -hmm. Tako da na neki način to vreme o kojem se pisalo tad i knjiga koja je izdata pre četiri godina ovo je sad oličenje naše današnjice u malo većem obliku zato što ljudi nezadovoljni i situacijom i neegzistencijom i životom ovdje sve više pakuju kofer i sve više odlaze. Odlaze u potrazi za boljim životom. Ono što je nas ne, naš neznanac u knjizi uh, živeo pre 15. godine i više. To je sve ono što nas čeka. Nije bitno da li je to obećena zemlja ili je to neki veći grad u Srbiji. Bitno je da sa svog vekovnog staništa prelazimo u neki drugi deo. Tako je i ja sam finansiram svoje književna dela i Na neki način je to pogled na umetnost našeg okruženja i onih koji bi trebali da se bave sa tim nekim, nekim stvarima, ne u tom finansijskom smislu, jer po meni nije nije ključna stvar finansijski aspekt u izdavanju jedne knjige. Nije ni to neko preveliko izdavanje za jednog pisca ili autora dela, ali je, mislim, po meni bitnija stvar taj neki medijski, ta neka medijska podrška i taj, taj neki marketing koji bi trebao da bude uh, pružen svakom mladom umetniku. Nebitno da li je to u pitanju knjiga ili je to muzička grupa ili je to etno grupa ili je to možda uh, likovni umetnik. Svi smo mi u podsvesti umetnici Mi svi mi imamo tamo neke skrivene da, radove koje treba trebamo nekom. Na ali kad dobijete taj vetar u leđi, kad dobijete tu neku podršku, onda shvatite da neko stoji iza vas i onda te vi dobijete elanu samo. tomu da se nađu mogućnosti za mnogo šta uživate. A mi to se gledamo na neki finansijski aspekt da. i onda tu sve staje. Uh -huh. koliko, toliko mojih prijatelja je bilo na prezentaciji ljude koje sam upoznao, Niko? Sigurno da među njima ima i ja. Pa naravno, i onda neko kaže ja imam napisanih 75 uh -huh. pesama i meni zada Ali... malo čudno zato što nekog znam mnogo godina ni nikad mi nije ni palo na pamet da on može da piše. Ili neko, kaže ja moje moj radi da završim koji pišem. Šta im pišem. vi tada kažete, eto, kada imaju toliko možda napisanih pesama, možda jedan roman, knjigu, da li im eto dajete vi taj veter u kao vama daju, kao što i vama daju veter u Naravno, pošto stariji. sam se ja sam borio sa svim tim ovaj, valovima da izađem na, na, na tu neku na neku scenu i da izađem, da tako kažem, eh, pred svetla eh, književnog društva i uopšte ispred čitavce, jer stvarno nije lako da Uh, u ruralnoj sredini izađete sa nekim uh, romanom i kažete evo ja sam taj koji to predstavlja. Pogotovo što je to prvi roman. Uvek ste malo skeptični kako to može biti dočekano na koji način to može biti ovaj, tumačeno i na sve način. Uvek postoji taj mali, mali skepticizam ako tako mogu da kažem ali ja sam bio znači, spreman na to, imao sam neki fokus, imao sam neku neki svoj cilj i radio sam na tome, savjetoval sam se seljom i ja sam nam nakoliko pogrešnih vrata zakucao dok nisam dok nisam stvarno uspostavio kontakt sa profesorom doktorom Golubom Jašović koji mi je onako kao prvo profesionalno, a kasnije kao prijatelja i ovaj, danas jako bliskog prijatelja prihvatio i, i koji me na neki način uputio na prave stvari, povezao sa pravim ljudima zato što on radi korekciju i recenziju. A onda ima ljudi koji rade dizajn, korica, ljudi koji rade prelom i pripremu za štampu, treći ljudi koji rade štampu i sve to mora da bude dobar sklop. Jer džaba vama sve lepo ako vam nije lepa štampa. Da, ovo sve lepo izgleda. Ko je radio na štampi kada pa, smo već ja to pomenuli? Na štampi je radila Jovana Jašović. Uh -huh. Štampana knjiga, šta, knjiga je štampana u štampari Neven u Beogradu. A, recenziju i korekciju je radio profesor Golub Jašović u saradnji sa Slavicom Jovanović. Sjajno. Ono što mene interesuje, a sigurno da i naše gledalce, gde mogu nabaviti a, i pronaći ovu knjigu? Kako je poručiti? Pa, ova knjiga je sad, dosad bila, mogla se poručiti samo kod mene, uh -huh. zato što ja na neki način nisam želao, pff, nije to neko ekspaniranje, nego nisam želao da na neki način budem toliko angažovan da knjiga bude u prodaj na kioscijama uh -huh. ili u knjižarama. A sad se knjiga nalazi u uh, Kulturnom centru Aquarius tako da svi čitoci mogu pročitati knjigu ako nisu u mogućnosti da je kupe, mogu je pročitati uh -huh. u Akvariusu uz piće, uz malo druženje sa ljudima koji su stvarno Sjajni na dejav. profesionalnom nivou, koji su stvarno meni izašli u i uh -huh. u vezi prve knjige i sad oko promocije druge knjige. Moram da ih napomenem, znači Aleksandar Duđeren i e, Miljana, tako da jedno veliko hvala i jedno, jedno, jedno veliko hvala Jedna velika zahvalnost sa moje strane, oni su ljudi koji stvarno žele da podrže mlade umetnike, koji stvarno njima žele da izađu u susret. Tako da se moja knjiga nalazi i tamo, može se pročitati, može se kupiti i kod njih. Sjajno, a tu smo i mi da ispromovišemo sve što je lepo i korisno, je li tako i pametno? Naravno, imali smo par susrete, vi ste uh, ekipa koja mene medijski prati na tom nekom koraku i na tom nekom književnom uspenu. Ja sam zahval, jako zahvala na tome. Hvala vama. Eto, drago nam je što smo uspeli da kažemo par reči više o ovom romanu Mila za sve oni koji još uvijek nisu čuli. Sada su sigurno čuli. Da li među vremenu pišete nešto novo? Da li će se još negde odršati možda promocija knjige? Pa planirana je. Planirana je promocija knjige možda već nakon 15. novembra na centralnom delu Kosova. Mm. I želim eto i da naglasim kad smo već spomenuli knjigu Mila, ona je uspjela da stigne do visokih instanca u našoj, u našoj državi, eto da se tako izrazim, a i je u ruke nekoliko ambasadora i premijerene naše okolne države, jer sam imao priliku da skoro budem na odmoru u Ulcinju, u, u Crnoj Gori, gde je bio skup ambasadora iz regiona, gde sam upoznao ljude koji su boravili u istom hotelu gde ja, gde sam upoznao ljudi iz visoke sfere politike, gde sam upoznao premijere nekoliko zemalji, gde sam imao prilike da im uručim knjigu. Ni, ne zato što moja knjiga vredi, uh -huh. nego zato što knjiga sva vrata otvara. I to je jedna poenta. Knjiga je nešto što okuplja ljude i meni je bilo drago da sinoć na tom nekom skupu budu ljudi iz različitog društvenog nivoa i da smo imali prilike da se družimo, jer ono što nama ostaje u stvari jeste skupljanje oko knjige, sporta, folklora, I to neko druženje. Mislim da ne bi trebali da se bavimo politikom, trebali bi da živimo jednim normalnim životom. To ste vrlo lepo rekli. I za sam kraj, šta biste poručili uh, našim gledovacima i tim nekim mlađim generacijama koji kreću da se bave uh, pisanjem, ovom vrstom umetnošću, da budu poput vas, da izdaju tu prvu, pa drugu, pa nekako sledeće ide samo? Pa, teo bih samo da poručim jednu prosto, prostom rečenicom, da... Uh, Imajte svoje snovi i budite istrajeni u njima. Jer ništa u životu nije neostvarivo ako ste svesni svojih mogućnosti. Ako verujete u sebe, sve je ostvarivo. Sjajno. Uh, jel pišete nešto novo? Pa pišem. Ja uvek pišem. Tako da možda, možda se nekad u budućnosti družimo sa nekim novim delom, ali u svakom slučaju hvala vam na pažnji i hvala vam za sve ovo zalaganje kroz, uh, kroz moj rad koje budnim okom pratite. Sjajno. A, knjiga je na poklon nama, je li tako? Tako je. Televiziji Most. Ja ću vas zamoliti a, da nam istu potpišete. Eto da zabeležimo i ovaj trenutak. 3. novembar u jutarnjem programu Televizije Most. Obično pisci pišu u tišini, al tako? Tako je. <laughs> tako to izgleda. Dakle, Slobodan Mašić, bio gost jutranjeg programa Televizije Most. Slobodane, mnogo vam hvala. Hvala i vama za poziv u vašoj misli. Nama je bilo zadovoljstvo i jako je prijetno razgovarati sa vama. Hvala i nadamo se nekom narednom susretu. Hvala vam još jednom. Eto, dragi naši gledalci, čuli ste, naš gost bio je Slobodan Mašić, pisac iz Priložija, koji izdu svoju drugu knjigu pod nazivom Mila. Ukoliko ste zainteresovani, eto, pronađite, poručite i pročitajte istu. Svakako ostanite i dalje sa nama i uz nas, uz naš jutrnji program. Idemo na muzičku pauzu, brzo se vraćamo i nastavljamo dalje.